Nakon prilično dugog perioda, Šid je ponovo bio mesto okupljanja odličnih boksera koji su se borili u trećem kolu regionalne lige Vojvodine. Zbog aktualne situacije prouzrokovane pandemijom, događaj je protekao bez prisusta publike. Odigrano je 17 mečeva, a mladi bokseri pokazali su svoj maksimum. Dobro je što se uopšte održavaju manifestacije ovakvog tipa. Generalno Bokski savez Srbije i Bokski savez Vojvodine se trudi da na što bolji način organizujemo turnire, organizujemo događaje, naravno u skladu sa propisima. Bokseri su, ima interesantnih boksera, pojavljuju se mladi talenti. Upravo ovakvi događaji jesu za njih gde će oni moći da se pravilno razvijaju, da imaju prilike da se nadmeću sa svojim vršnjacima na svom nivou i eto sutra postanu reprezentativci. U dva uvodna meča učestvovali su pioniri kategorije do 32 i 42 kilograma. Oba meča odigrana su nerešeno, a po prvi put na takmičenju ovog nivoa snagu i veštinu odmerio je mladi Luka Kolarević, član bokserskog kluba Picasso iz Šida, u ringu borben pred kamerom sa malo treme. Bilo je lepo iskustvo da se boriš i to je to. Odličnom borbom predstavile su se i omladinke koje su odigrale dva meča. Selektor ženske bokserske reprezentacije Srbije Mirko Ždralo kazao je da vlada sve veće interesovanje devojaka za ovaj sport i pri tome istakao nedavni uspeh naših reprezentativki na evropskom prvenstvu u Bugarskoj. On je naglasio da su devojke u odličnoj kondiciji. Mi smo kao reprezentacija ženska proveli cijele praznike na pripremama, imali smo pripremne turnire i zaista reprezentacija ženska je spremna za sve ono što nas očekuje. Pored ove situacije sa koronavirusom uspjeli smo održati formu, čak šta više napraviti zaista dobre pripreme za sve ono što slijedi. Što se tiče toga popularnosti ženskog boksa u Srbiji, sve više ima masovnosti i mislim da će u narednom periodu da se ugledaju mnoge na ove naše ženske šampionke. U kategoriji juniora Nemanja Bireš, član BK Picasso iz Šida, sa 3-0 savladao je Kristijana Trpku iz BK Vojvodina. Ja sam zadovoljan, samo malo mi je nestalo kondicije, vjerojatno to je neki adrenalin, mi trema i sve pomalo. Ja pobegnu, protivnik da čestim na fair borbi. Mislim da je borba bilo sasvim ok i da je bilo za publiku lepo da gledati. Domaćini ovog događaja iz bokserskog kluba Picasso zadovoljni su nastupom svojih boksera i odzivom uparenih takmičara. Imamo 17 borbi i dva uvodna meča. Dva uvodna meča među kojima je bio i naš predstavnik koji je naravno uvijek se boduje kao nerešeno, ali sam jako zadovoljan. I imali smo dva finalna meča iz prvenstva Vojvodine što nisu stigli tamo da se održe. Zadovoljan sam, spremni su i što kaže idemo dalje, sljedeće kolo je već za 7 dana u Rumi, tako da tamo ćemo isto ponuditi 7 takmičara pa vidjet ćemo ko će biti uparan. U trećem kolu regionalne lige Vojvodina učestvovalo je ukupno 30 boksera iz 14 klubova. Mečevi su odigrani uz prisustvo službenih lica Vojvođanskog bokserskog saveza.